Dua u suđudi. Dove koje se uče na seđdi. Subhane rabbijel a'la. Thelathe merrat. Neka si slavljen moj najuzvišeniji gospodaru. Hadis bilježi sabirači sunena. Subhaneke Allahumma rabbena wa bihamdike Allahumma gfirli. Slavljen neka si ti gospodaru naš i tebi pripada hvala. Allahu moj, oprosti mi. Hadis bilježi Imam Buharija i Muslim. Subbuhun Quddusun Rabbul Melaiketi var Ruhi. Slavljen, sveti, gospodar meleka i ruha. Hadis bilježi Imam Muslim. Allahumme leke seđedtu, vobike amentu, veleke eslemtu. Seđede veđhi lillezi halakahu, vasavvarahu, vašakka sem'ahu ve basarah. Tebareke Allahu ahsenul halikin. Allahu moj, tebi seđdu činim i tebe vjerujem. Tebi sam se potpuno predao. Lice moje na seđdu pada onome koji ga stvori i uobliči, te koji je na njemu osjetila za sluh i vid stvorio. Blagodaran je Allah, najljepši stvaratelj. Hadis bilježi Imam Muslim. Subhane dhil džeberuti, wal melekuti, wal kibrijai, wal azame. Slavljen neka si ti koji posjeduješ moć, veličinu i uzvišenost. Hadis bilježi Ebu Davud. Allahumma gfirli zembi kulleh, diqqahu wa jilleh, wa awwalahu wa akhirah, wa alaniyatahu wa sirrah. Allahu moj, oprosti mi svaki moj grijeh, mali i veliki, prošli i budući, javni i tajni. Hadis bilježi Imam Muslim. Allahumma a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa a'udhu bika minka la uhsi thana'a 'alayk anta kama athnayta 'ala nafsik. Allahu moj, sklanjam se pod zadovoljstvo tvoje pred srdžbom tvojom, pod oproštaj tvoj pred kaznom tvojom. Od tebe tražim zaštitu pred tobom. Nisam u stanju ispoljiti tebi zahvalu. Ti si onakav kako si o sebi pohvalno rekao. Hadis bilježi Imam Muslim.